Od ove godine Predor je dobio još jednu prodajno promotivnu manifestaciju Dane Rasada, na kojoj se kupcima nudi raznovrstani i kvalitetan rasad domaćih proizvođača. Na pijaci Pećani, gdje se održava ova manifestacija, svoje proizvode ponudili su i Neđeljko Petrović i Selma Bajrić. Mušterija ima, cijene su no, standardne, a mušterije su stalne. Treba samo kvalitetan rasad i mušterije su tu dosta se toga proda. Znači imamo paprike, paradajz, patliđan, krastavce, dinje, bostan, tikvice, znači sve radimo hibridne. Iz Odjeljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj ističu da lokalna vlast na razne načine pomaže poljoprivrednim proizvođačima kroz ove manifestacije, ali i podsticajnim sredstvima. Naravno, svi ovi ljudi ovdje su u sistemu posticaja kroz ovaj, naše Odjeljenje, odjeljenje za poljoprivredu i ruralni razvoj. Uh, istakalo bi da smo prošle godine ovaj, direktno novčano subvencionisali 40 poljoprivrednih proizvodjača koji se bave plasteničkom proizvodnjom uh, i za tu namenu je utješeno oko 50.000 maraka. Mi smo prepoznali značaj ove proizvodnje ovaj, narošto zbog ovih klimatskih promjena koje nam se dešavaju za godina, tako da smo ove godine odvojili i više sredstava za ovu vrstu uh, ovaj, proizvodnje kroz novi pravilnik koji će uskoro da izađe. Znači, predvodili smo povećanje o nekih desete maraka koje ćemo moći da, da izvojimo Za, za ovu vrstu proizvodnje. S danima cvijeća i danima rasada konačno je oživjela i pijaca na pećanima. To se može vidjeti i po broju izlagača, ali i posjetilaca. Zaista nisam očekivao voliki broj naših građana, ali evo i ovo je e, jasan e, znak i jasna poruka gradu, prijedoru i odljenju za poljoprivredu da e, je ova lokacija na Pećanima jedna od najboljih lokacija za održavanje ovakvih manifestacija jer je veliki, broj, pro, veliki protok ljudi je e, danas ovdje iz razloga što imamo e, i dobre mjesta za parkiranje i, i dobar pristup. Tako da e, spojili smo e, ugodno sa korisnim e, velik prostor na kojem izlagači mogu da izlože e, ono ono što su oni proizvodili u toku godine, a naravno i da naši građani mogu sa lakoćom da dođu ovdje i da, da, to, da to kupe. Organizatori manifestacije Dani Rasada koje će trajati do 16. maja su Udruženje povrtlara i cvjećara Vrt i Odiljenje za poljoprivredu i ruralni razvoj grada Prijedora.